srpski teniser Novak Đoković vjerovatno će propustiti Wimbledon zbog povrede kolena. Odluka Novaka Đokovića da se povuče sa Roland Garrosa možda nije bila toliko neočekivana, pošto je srpski teniser odmah posle meča osmine finala naveo tu mogućnost kao realnu. Povreda meniskusa je prilično često kod sportista, a težina iste, bol i period oporavka su različiti od osobe do osobe, ali je evidentno da je potrebno da prođe malo više vremena, ne bi li se sve regenerisalo kako treba. Novak Đoković nije izvanično objavio da propušta Wimbledon, ali kako kaže doktor koji je operisao Đoković u sredu, nije realno da srpski teniser zaigra na Wimbledonu.